Na Donjeckom pravcu jedinice grupe snaga Jug zauzele su povoljnije položaje i nanele vatrenu štetu ljudstvu i opremi 46. aeromobilne, 92. vazdušno-jurišne, 28. 93. mehanizovane brigade oruženih snaga Ukrajine u oblastima naselja Andrejevka, Krasnogovorka, Kujdjumovka, Kleščevka, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Neprijateljski gubici su iznosili preko 630 vojnih lica, borbeno oklopno vozilo i 4 vozila, navodi se u saopštenju. U protivbaterijskoj borbi pogođene su samohodne artiljerijske montaže kalibra 155 mm Paladin proizvedene u SAD-u i Krab proizvedene u Poljskoj, 152 mm samohodne artiljerijske instalacije Bagrem, 105 mm samohodne artiljerijske instalacije M119 proizvedene u SAD-u kao i stanica za elektronsko ratovanje NOTA, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane.